Na našim oranicama jesena su zasejane veće površine po strnim usevima, a razlog za to jeste podbačaj prinosa kad su u pitanju sušni period i rezultati kod kukuruza i soje. Kako je trenutno stanje useva pod pšenicom na području Šidske opštine, zabeležili smo u okolini Šida sa Zoricom Lilić, diplomiranim inženjerom zaštite bilja. Nalazimo se na tabli pod usevom pšenice, da krenemo od setve koja je izvršena u optimalnom roku, kraj oktobra i početak novembra. Pre toga i posle toga su urađene prihrane, zatim u početkom marta mjeseca je rađena zaštita od bolesti i od korova. Zatim smo radili, uskoro vidimo pre 2 nedelje rađeni fungicid, drugi tretman za zaštitu od klasa. Imali smo i vanredno tretman za suzbijanje štetnih insekata. Na ovoj tabli su se pojavili i žitni pivci, osim standardne štetočine Elema melanopa, tako da je poljoprivredni proizvođač poslušao savjet i izvršio suzbijanje insekticidima ove štetočine. Protekli kišni talas doneo je oranicama u Šidu i okolini od 15 do 20 litara po kvadratnom metru, što je dobro došlo za useve. Što se tiče ovog kišnog talasa koji je došao je odličan, naravno to svi znaju poljoprivredni proizvođači, nadamo se da će biti još. I pošto je pšenica u fazi početka nalivanja zrna, znači intenzivni porast, prihrana je odrađena, sve ocjene 10 da ovdje bude uspješan prinos i nadamo se pošto je zaštita obavljena i da će biti sve u redu. Na parcelama koje smo obišli primjetno je da su ratari uradili potreban hemijski tretman, kaže Zorica Lilić. Nadam se da su poljoprivredni proizvođači uradili najmanje 2 tretmana. Jedan naravno nije dovoljan, neki su radili čak i 3 tretmana za suzbijanje prouzrokovača bolesti, ali to je zavisilo od sortimenta i od datuma setve. Ali ko je uradio u optimalnom roku, optimalnu zaštitu, ovi kišni periodi treba da povoljno utiču na prinos i da budu svi poljoprivredni proizvođači zadovoljni. Šta reći stanje klasa, koliko je naliveno sada trenutno? Pa zavisi znači isto od sorte, ali početak je nalivanja zrna, da li je sad to 10%, 5, 15, to zavisi od vremena setve i od koja je sorta pšenice, ali u odličnom je kondicionom stanju za sad. Naša sagovornica preporučuje ratarima da obilaze svoje parcele pod pšenicom i prate dalji razvoj vegetacije biljaka.